U Sarajevu su se proteklog vikenda okupili najbolji paraplivači iz dvije reprezentacije i devet klubova Hrvatske, Srbije, Bosne i Hercegovine, Slovenije i Njemačke i to na trećem međunarodnom paraplivačkom mitingu Sarajevo Open 2022. Osvajači trofeja na olimpijskom bazenu otoka bili su takmičari paraplivačkog kluba Speed iz Sarajeva koji su bili i domaćini i jutro su s nama ovdje u studiju. Dobro jutro vam želim. Evo da vas predstavim, sa moje desne strane ću krenuti. Kenan Kovačević, dobro jutro. Jutro. Ahmed Mašetić, dobro jutro. Dobro jutro. Jeste li spavao? Dobro vi. Dobro je. I Smail Barlog, također plivač kluba. Dobro jutro. Dobro jutro. I tu nam je i trenerica Ilda Kukuruzović. Dobro jutro, dobrodošli još jednom. Dobro jutro, bolje vas našli. Ilda, kako je bilo? Evo, čestitam vam prije svega. Kako je bilo tokom vikenda? Hvala puno. Pa, bilo je zaista lijepo. Ono što možemo mi reći, ono što su nam potvrdili ljudi koji su dolazili, odnosno naši gosti koji su došli iz Srbije, Hrvatske i Crne Gore. Najbitnije je da ljudima bilo lijepo, bilo je dobrih rezultata. Mi smo zaista ponosni na našu djecu, na ne samo njih koji su trenutno tu, ne samo na Ismaila Zulfića, na one koji su inače više poznati medijima i ljudima okolo. Mi smo ponosni na svu djecu koja su bila tu i naravno spomenuli se trofej koji su uzeli. To je bilo ove godine prvi put je naš klub u sklopu ovog takmičenja organizovao i to ekipno, odnosno ekipno bodovanje. Gdje su sva naša djeca, svi su se zajedno borili za taj trofej i na kraju su ga svi osvojili. I to mi smo posebno posebno. Tako je, tako je. Kao što mi kažemo, u vodi smo svi jednaki. Oni zaista svi jesu. Sva naša djeca su jednaka i svi su se zajedno borili za taj trofej. Tako evo da podsjetim, osvojili ste 488 bodova ispred reprezentacije Hrvatske koja je imala 460. Treći je bio plivački klub Vidra. Ahmede, kako je bilo na takmičenju? Super. Dobro. Jeste li se družili ovako na nekim pauzama? Jesmo. Kakva je bila, Kenane, konkurencija? Evo, kakvi su bili Hrvati kad je riječ o plivanju? Jesu li dobri? Kakvi su konkurenti? Super. Plivali i oni, i mi isto kao domaćini. Mi je bilo super. Baš sam zadovoljan. Dobro ste domaćini bili, ipak ste pobjedili. Smail, evo kao što je Ilda rekla, tvoja trenerica, navikli smo nekako da ti uvijek postižeš dobre rezultate. Kako je sada bilo na takmičenju? Pa već sam navikla, ali opet trofej me je baš iznenadio. Nisam očekivao da ćemo osvojiti trofej. Njih je dosta više i došlo, ali opet smo to osvojili za 28 bodova. Znači dali ste sve od sebe? Dali smo sve što smo mogli. Sarajevo je nekako, evo konkretno, bazen otoka, naš centar Sarajeva. Standardno je dobar domaćin zaista ovim takmičenjima? Pa jeste. Trudimo se biti dobar domaćin. Ne znam, Sarajevo je generalno grad je takav nekako. Svi hvali grad Sarajevo kao dobrog domaćina, pa zašto mi na olimpijskom bazenu ne bi to samo nastavili onako kako i jeste, kako dakle treba da bude. Evo naši gledalci imaju priliku da vide zapravo neke od fotografija sa susreta. Zakazali ste novi susret, čini mi se, naredne godine u negdje u isto vrijeme, na isto mjesto odnosno. Tako je, nastavljamo bolje i jače. Šta je planirano evo za ovo ljeto? Idete li možda na neka takmičenja? Kenan, šta ti očekuješ? Ja očekujem sad takmičenje u Zagrebu i Beogradu. Znači, ja se nadam da smo istim tempom ići, pa nadam se svojim rezultatima. Hoćete li idemo pobijediti, Ahmede? Hoćemo. Znači, Zagreb i Beograd su neke sljedeće destinacije. Da, Zagreb je 9. i 10. juli, a septembru, odnosno onda imamo pauzu do septembra i u septembru imamo Podgoricu, takmičenje u Podgorici i poslije toga takmičenje u Beogradu. Znači, zemlje regiona su vam neka tako je, adresa. Tako je, kad govorimo o regionu, priča ovog vašeg kluba je zaista jedna regionalna, ako ne i svjetska priča. Kada ste osnovali, da podsjetimo još jednom, koliko ste imali članova, koliko danas imate? Budući da smo malo čas zaključili, to naša bosansko-hercegovačka javnost zna da ne možete primiti dovoljno članova koliko zapravo vas traži. Tako je. Nažalost, jako malo nas ima. Oni koji žele i koji hoće da rade ovaj posao, bilo nas je više, trenutno nas je 4 trenera, sticajem okolnosti, sada nas je manje. Svakako da je potražnja velika, jako puno nove djece se javlja, ali ne možemo, nažalost, primiti. Trenutno ima poziv na
gledalci to mogu vidjeti na našoj grupi, Facebook stranci, poziv za upis novih članova koji su sa opštine centar. Starosna dob je od 15 do 30 godina, pa mogu se javiti ukoliko žele da nam se pridruže. Smajla, koliko si dugo ti u klubu? 4 godine. Kako, koliko često uspjevaš uskladiti sa školom koja evo nekad sad i prestaje? Koliko često se sastajete? Kako izgledaju ta vaša druženja? Pa sa školom lako uskladim jer sad sam prva smjena i uvijek mogu da stignem na treninge. Na treningu se družimo zajedno, ali kada radimo nešto onda stvarno radimo, ali kad se družimo, družimo se. Kenan, šta ti kažeš? Jesu strogi treneri? Kad se radi, radi se. Pa jesu, kad se radi, radi se. Ako nekad, nekad ono malo zabusavamo, pa oni malo jače, pa... Onda malo vas... Ja, motivus. Aha. Ahmeda, ima li mjesta tu za druženje, neka u pauzama? Kako to izgleda? To sebe izgleda. Družite se, smijete se. Družimo se, smijemo se. Je li hladna voda na bazenu otoka? Nije. Nije. Znači sve je kako treba. Da. Ili da kad govorimo, evo, rekli ste i planove i takmičenja, šta je ključ uspjeha kluba Speed? Da postižete tako dobre rezultate. Je li to to zajedništvo? Red, rad, disciplina, zajedništvo, druženje, jednakost. Mnogo je stvari koje u stvari naš klub ima i nešto što nas čini u stvari ovim što jesmo. Mislim da je to ta jednakost, ta prilika koju dajemo u stvari ovoj djeci, jer ono što zaista njima treba jest prilika i oni će uraditi neke stvari za koje mi stvarno i ne možemo da vjerujemo da će uraditi. Rade genijalne stvari, samo im se treba dati prilika za to. Znači, definitivno niste pogriješili sa motom kluba. U vodi smo svi jednaki. Apsolutno. To je definitivno tako. Tako je. I to ste tako, pokazali definitivno da. I više puta dokazujemo i na svakom takmičenju, i ne samo na takmičenju, nego i nekim drugim sferama njihovog života, oni zaista pokazuju da su vrijedni pažnje, vrijedni truda i rada i vrijedni su toga da im se pruže prilike za sve u životu. Tako i definitivno zbog toga vas i traži, zbog toga želi da se druže s vama i da radi s vama kako bi na svim poljima života bili dobri. Kad govorimo još o klubu, evo za kraj razgovora, može li se rad paraplivača dodatno unaprijeti i kako, evo konkretno kad govorimo o klubu? Pa svakako da može. Kada bi se možda malo više posvetilo pažnje svemu tome, vjerujem da bi bilo to puno bolje i puno na puno većem nivou. Mi radimo sa onim što imamo i koliko imamo i postižemo rezultate kakve postižemo. Tako da kada bi imali možda neke bolje uslove, recimo kada poredimo sa Hrvatskom, sa Slovenijom, sa nekim zemljama koji imaju puno veće uslove i puno bolje uslove, vjerujem da bi mi bili značajno veći i značajno bolji kada bi imali sve to. Ali mi se ne želimo, nama je super i ovako. Da, i ovako stvarno je dobro. Znači, šta bi tek bilo da imate potpune uslove? Da. Kad govorimo o tim uslovima, šta je to konkretno? Da li je to neki možda objekat koji bi bio namijenjen samo za potrebe kluba ili kako? Pa ne samo objekat. Nama je na olimpijskom bazenu skroz ok. Imaju sve uslove koji su nam potrebni, ali možda neke financijske podrške, neke ljudske podrške u smislu da imamo više volontera, recimo u Hrvatskoj. Svi oni imaju jako puno volontera koji pomažu trenerima, koji rade sa trenerima, koji rade sa tom djecom. Mi to, nažalost, nemamo. Mi imamo roditelje koji nam pomažu i hvala im puno na tome. Tako da, recimo, i što se tiče ljudskih resursa, bilo bi značajno neka kada bi nas bilo više. Svaka vrsta pomoći je dobrodošla, je li tako? Tako je. Momci, hvala vam lijepo što ste bili u sunčanom jutru. Ilda, hvala i tebi. Hvala vam. I ja se nadam da se vidimo ili na bazenu ili da vas čekamo kad se vratite iz Beograda, Zagreba i Podgorice. Pa moja svejedna. Može. Bitno je da se vidimo. Dobro, mi nam došli na bazen. A svakako hvala vama na pozivu. Hvala vam lijepo još jednom.